U džamiji Kralj Fahd proučena je hafizska dova Bilalu Hamidoviću, učeniku 4. razreda Gazi Husrevbegove medrese. Hafiz Bilal, sin je Hamida Imaide, rođen 2003. godine u Sarajevu. Hifz je učio pred Kurra Hafizom Sadikom Amarom Ebu Humeidom, a polaganje Hifza završio u februaru ove godine pred Komisijom Rijasete Islamske zajednice, učeći 6 džuzeva dnevno. Hafiz Bilal pobjednik je nekoliko takmičenja u Hifzu Kur'ana. Svečanost hafizske dove otvorio je imam džamije Kralj Fahd Kurra Hafiz Ali Efendija Rahman. Čestitke Hafizu i njegovoj porodici uputili su Miralem Efendija Babaić, izaslanik glavnog imama Međuse Islamske zajednice Sarajevo i dr. Ahmed Purdić, izaslanik muftije Sarajevskog. Nezim Efendija Halilović Muderis obratio se prisutnima kao izaslanik Reisuleme Husein Efendije Kavazovića, te prigodnim predavanjem podsjetio na vrijednost Hifsa, roditeljsku brigu kao i na hafizsku posvećenost svom cilju, nakon čega je novom hafizu uručio hafizsku diplomu. Najiskrenije čestitke upućujemo hafizu Bilalu, njegovoj porodici Muhafizu, Gazi Husrevbegovoj medresi te cijeloj islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini.